Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će odgovoriti Američkoj ambasadi u Sarajevu, koja je objavila da zaključci Svesrpskog sabora ne predstavljaju odbranu Dejtonskog mirovnog sporazuma, već tvrde smišljeni napad. Američka ambasada u Sarajevu je rekla svoje. Sutra će dobiti odgovor. Prvi put ću kao predsednik Srbije da im postavim pitanje, a verujte mi, odgovor neće imati, iako se tiče baš Dejtonskog sporazuma, naveo je Vučić. Predsednik Srbije smatra da je problem u tome što nisu navikli da postoje nezavisne i suverene zemlje, kao ni lideri koji ne žele da se dodvoravaju njima, već da brane interese sopstvenog naroda. Inflacija je u prethodnoj godini bila na snažnoj opadajućoj putanji i naša je procena da je u maju ušla u ciljani koridor od 3 + -1,5%, na šta upućuje naš no-cost model putem koga preuzimamo i obrađujemo oko 30.000 cena proizvoda i usluga sa oko 130 internet stranica, izjavila je danas guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković. Ona je na konferenciji o finansijskim uslugama istakla da su u ostatku godine se očekuje dalje usporavanje inflacije, tako da bi u toku 2025. inflacija trebalo da se kreće oko centralne vrednosti cilja od 3%. Pripadnici Vojske Srbije iz 204. vazduhoplovne brigade u saradnji sa Crvenim krstom Stara Pazova sproveli su danas akciju Vojni lekar na selu na Petrović-Salašu. U okviru ove humanitarne aktivnosti posjećena su 4 domaćinstva gde je pružena medicinska pomoć stanovnicima kojima je otežan pristup zdravstvenim uslugama. Ova akcija ima za cilj jačanje saradnje i poverenja na lokalnom nivou, pružajući neophodnu pomoć onima koji su najugroženiji i kojima je pristup zdravstvenoj zaštiti otežan. U okviru projekta Učimo svi zajedno, koji sprovode Ministarstvo prosvete i UNICEF, a uz finansijsku podršku Evropske unije, našem sugrađaninu Veljku Saviću iz Vojke donirana su pomagala koja će mu omogućiti bolje uslove za učenje i razvoj. U okviru projekta koji je naš posao proširio na Južnobački i kompletno Sremski okrug, došli smo ovde da pomognemo Veljku, koji ima određenih i motoričkih i problema u komunikaciji. Shodno tome, preko projekta obezbeđena su sredstva i ja sam njemu donirana jedan tablet komunikator koji će mu olakšati komunikaciju sa socijalnom sredinom i doneo sam mu jedan podupirač lakta za decu koja imaju spazam i svakako neke vođice za pisanje. U suštini, sve što smatramo da je njemu u ovom momentu neophodno, istakao je prilikom posete Vojki Milan Miladinović ispred škole za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović iz Novog Sada. Poseta predškolskoj ustanovi Poletarac, objektu Zeka u Vojki, ne ogleda se samo u ovoj donaci, jer potpisan ugovor podrazumeva dalju saradnju, pomoć i svakakvu podršku. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova započeo je novi projekat pod nazivom Snaga porodice, a koji je podržan i finansiran od strane lokalne samouprave. Projektne aktivnosti realizuju se od juna, zaključno sa novembrom, dakle ukupno 6 meseci. Tokom trajanja istog planirane su edukativno-kreativne radionice u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, literarni i likovni konkursi za učenike osnovnih škola i predškolaca, organizovanje zajedničkih aktivnosti za decu i roditelje, a sve u cilju promovisanja porodičnih vrednosti i odgovornog roditeljstva, sprovođenje miks metodskog naučnog istraživanja sa ciljem sagledavanja dominantnih vaspitnih praksi kod roditelja, kao i organizovanje tribine namenjene stručnoj i široj javnosti. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, dakle 12. jun, kada će u Golubincima u periodu od 9 do 12 časova bez struje biti sledeće ulice: Đurđevska od početka do broja 117 i od broja 2 do 106, potom Maradička ulica, Grobljanska, Fruškogorska, Prkos, Inđijska, Vojvođanska, Mihajla Pupina, Nikole Tesle, Železnička od brojeva 922 do kraja ulice, kao i Budovačka ulica. Također sutra, ali u Novoj Pazovi, od 9 do 10 časova bez struje ostaju potrošači u ulici Mihajla Pupina oko broja 6.
Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i nestabilnije vreme, a lokalni pljuskovi sa grmljavinom ponegde će biti izraženiji sa velikom količinom padavina, pojavom grada i kratkotrajno pojačanim vetrom. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviše od 26 do 31 stepena, u Staroj Pazovi i okolini do 24 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.